Iako je teška epidemiološka situacija u Srbiji pa i u Čačku, putari i javna preduzeća su i prethodnih nedelja intenzivno radili na poboljšanju putne infrastrukture i na seoskom i na gradskom području, podsjetio je danas gradonačelnik Čačka obilazeći sela Prijevor i Mijokovci u kojima su neke glavne putne deonice rekonstruisane. Obnovljeno je 800 metara deonice koja će olakšati putnu komunikaciju Prijevora i Mijokovaca. Taj put od starine je nazvan Popićka bara i na njegovo uređenje se čekalo više od 40 godina. Kako kažu meštani, nije značajan samo za njih 1600 koliko ih ima u Prijevoru, već i za žitelje Mijokovaca kao i Pranjana, jer je najbrža veza do železničke stanice Ovčar Banje, a zatim dalje do Požege Užica. Zato što smo ovim završetkom puta približili i vrtić u Prijevoru, deci u Mijokovcima, približili smo ambulantu koja postoji u Prijevoru također, koja će biti od značaja za građane Mijokovaca, kao i fudbalsku salu, školu i sutra eventualno sportske terene u Prijevoru. Od velikog značaja naročito jeste zato što se dugo čekalo, preko 40 godina se čekalo da se uradi ovaj put i privede namjeni. Popićke bare, takozvani put, 800 metara deonica, 4,2 metra širine, 9,5 miliona dinara investicija. Vlada Republike Srbije investirala u ovaj put. Velika zahvalnost, naravno, javnom preduzeću Putevi Srbije. Izvođači su naši čačansko preduzeće Putevi Čačka. U mesnoj zajednici Mijokovci rekonstruisan je putni pravac crkvine koji spaja donji i gornji put u ovom selu u kome živi oko 1300 meštana. Inače je to stari put za školu, za crkvu. Od velikog je značaja našem selu što je urađen. Mogu da vam kažem, porodice koje žive tu ima i mali dece i dosta stanovništva prolazi, koristi put, odrađen je kvalitetno. Todorović je podsjetio da je urađen i nastavak ovog putnog pravca kroz selo Mijokovce. Također i deo od regionalnog puta do mosta na Čemernici, također u mesnoj zajednici Mijokovci, spojili sa mesnom zajednicom Gornja Gorevnica, to je put ka Zornjevoj Vodenici i nastavak naravno kroz Miloševiće ili Stanoviće u Gornjoj Gorevnici. Vrednost ove investicije je 7,6 miliona dinara, a Todorović je ovom prilikom podsjetio i da se radi na gradskoj putnoj infrastrukturi, napominjući da je u toku rekonstrukcija Balkanske ulice kao i ulica 7 i 222.